Stavnom u studiju je Silvana Marinković. Silvana, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i bolje vas našli i hvala vam na pozivu. Pre muzičke numere najavila sam vas i rekla da ćemo govoriti o događaju koji će danas biti organizovan u Građanici. U pitanju je sastanak sa zvaničnicima vlade Srbije kada je u pitanju rješavanje sudbine nestalih i ikednapovanih Srba. Reci nam nešto više o ovom o, sastanku. Ovo je jedna tribina koja se već održala u Beogradu i u Nišu pod nazivom Pravo na istinu i pravdu. Ovaj, na, ovom, na ovoj tribini pozvani su zvaničnici iz Vladine komisije za nestalog lica, gde je gospodin Veljko Dalović i potvrdio njegov dolazak Pozvani su iz Kancelarije za Kosovo i Metohije, Međunarodnog komiteta Crvenog krsta i Centra za rad i socijalnu zaštitu. Oni će danas prisustovati u ovoj tribini, porodice normalno, koje će imati prilike da postave pitanja koja ih muče visokim zvaničnicama, da eto, makar njim porodicima bude makar malo lakše kad s nekim budu u kontaktu i kad s nekim pričaju. Koje su najčešće pitanje koje porodice postavljaju kada će saznati sudbinu nestalih? Pa, to je jedno jedino pitanje naše, jedna, jedina borba naša, to je da se sazna istina o nestalim licima. A, I kakve odgovore dobijete? Pa, odgovore koje dobijemo to je da se nešto radi, da se ne sedi džaba, da se oni maksimalno trude ali e, rade na tome da se formira nova komisija, da se formira ovaj, neka nova radna grupa i na taj način skreću pažnju s ovog blano, glavnog pitanja i na taj način gube nama vreme. Da li su porodice zadovoljne tim i takvim objašnjenjima? Pa nemaju porodice čime da budu zadovoljne. E, te komisije i te razne radne grupe nisu sa nama u nekom kontaktu i Ovaj, oni ne rade nešto mnogo za nas, to pokazuju rezultati, tako da porodice ne bi imali čime da budu zadovoljne. Ovo i tribini prisutno će i predstavnik Vladine komisije za nestale u Beogradu, Veljko Dalović. Šta očekujete? Kako će saznanje možda da donese? kakve će informacije da podeli sa vama? Da li će možda početi iskupavanje na nekoj novoj lokaciji ili šta veće? Pa ne mogu da znam u napred, ovaj, vidjet ćemo kad bude došlo šta će da kaže. E, vidimo mi svi da se on trudi, ali da ovaj ključ nije kod njega, normalno, ključ je kod međunarodne zajednice i to o, zavisi od njih. Kako saradnju imate sa a, vladinom komisijom sa Kosova za nestala lica, na čim čelo je Prenka Pa nije to neka, da kažem, saradnja. To redko kad ono budemo zajedno, to je kad su neke, neki sastanci na nekom većem nivou, onda tad se vidimo. Inače, ovako ovaj, ne postoji neki kontakt sa njima, neki sastanci ili nešto, nema. Da li razmenjujete neke informacije? Ne. Ne. Uglavnom to ide na tom nekom zvaničnom nivou da, da vladine komisije razmenjuju te podatke. Pa oni na sastancima radne grupe, oni verovatno razmenjuju neke informacije, a da li u stvari postoji to, te neke informacije ne znam, jer ne vidu se rezultati tako da ne vidimo da uopšte postoje neke informacije. Silvana, početkom nedelje održan je sastanak u vladi Kosova. Predstavnici e, srpskih udruženja nisu e, pozvani. Da li ste dobili neko obrazloženje? Zašto je to tako? Nismo dobili obrazloženje, mi nismo pozvani. Međutim, kad smo slučajno saznali za taj sastanak, ja sam prinka djete zvala telefonom jer sam htjela da kažem da makar dva člana od naše porodice budu prisusti na tom sastanku, On se nije odazvao o mom pozivu, tako da niko od nas nije prisutstvao tu, sem oni sami albanci. I Prang je, gostujući jednom prilikom, prilikom kod nas u studiju, rekao da postoji neki novi centar, da se nalazi ovde u Prištini gde rade i Srbi i Albanci i da je u blizini autobuske stanice. O čemu je zapravo reč? To je resursni centar za nestala lica ovaj, koji je otvoren na inicijativu un da bi porodice Srbije Srbi i Albanci mogli zajedno, zajedničkim snagama da nešto više možda urade po pitanju nestalih lica. Na početku moja nadanja u ovaj resursi cetar su bila mnogo veća, ali međutim kako vreme prolazi ne vidim neku perspektivu u tom resursnom centru. Uh, rekli smo, sad se ponovo vraćamo na početak, da će danas biti održana ta tribina u Gračanici. Tačno mesto gde će biti održana, da li će biti uh, ispred spomena obližja nestalima uh, u dvorištu Doma kulture? Uh, da, tribina ovaj pod nazivom Pravo na istinu i pravdu držat će se danas u 11.00 u Domu kulture u Gračanici u sali Doma kulture u blizini missing spomenika koji je tu ispred samog doma kulture u Vračanici. Znači ovo je još jedan apel, još jedan pokušaj porodice da se čuje, da oni traže odgovor na jedno jedino pitanje, da znaju sudbinu nestalih. Upravo tako. Uh, Silvana, znamo da, da se vi susrećete sa tim problemom. Uh, koliko je teško uh, živjeti ovoliko godina, uh, a da ne znate sudbinu? Veoma je teško ali mi nismo izgubili snagu za dalju borbu. Čini mi se da nas je ovaj problem možda malo više i ojačao. I da smo mi još više spremni da idemo dalje i da se još više borimo za tu istinu. Silvana, hvala vam puno. Hvala i vama. Pa opširnije o ovom događaju informacije imat ćemo i u našim centralnim a, informativnim emisijama i čućemo izjave zvaničnika da li možda mogu da a, sa vama podele i neke nove informacije kada je u pitanju rasvjetljavanje sudbine nestalih i otetih a, osoba. Bilo je to Silvana Marinković iz Udruženja otetih i kidnapovanih Srba u nastavku jutarnjeg programa.